Juče sam 10. jula sam magistrirala. Danas sam došla u diplomu da poklonim svom babi. Ja sam Anela Aljkanović, rođena sam u Srebrenici 11. jula 1995. godine. Imala sam 8 mjeseci sa mojom majkom. Taj dan, tog 11. jula, mama je krenula sa mnom i mog oca je srela u Kravici. Išao je pored autobusa. Moja mama je počela plakati i on joj je rekao: "Čuvaj mi moju Anelu." Danas sam došla u diplomu da poklonim svom babi koji nije nikad doživio da mene zagrli i poljubi kako treba. Ostala sam jako mala bez njega. Danas dolazim da podsjetim njega, da mu odam počast i da ovu diplomu poklonim njemu. Zato što zaslužio je.